Fudbalska reprezentacija Srbije kvalifikacije za naredni evropski šampionat počinje protiv prvaka Evrope, Portugalije, i to u Lisabonu. I to posle meča koji su Portugalci igrali 0-0 sa Ukrajinom, što znači da imaju nešto veći pritisak nego da su dobili taj susret. Što se tiče reprezentacije Srbije, igraće sigurno u izmenjenom sastavu, tu nema nikakvih dilema. Uostalom, u ekipu su se vratili trenutno najbolji strelac nacionalnog tima i u ovom trenutku verovatno igrač koji je u najboljoj formi, Aleksandar Mitrović i Dušan Tadić. Što se stadiona tiče, u ovom trenutku informacije su da je prodato između 50 i 60.000 ulaznica i moguće je da će biti pun. Kada je reč o reprezentaciji Srbije, nacionalni tim naše zemlje nije izgubio na prethodnih 7 susreta. Ukoliko izjednači rekord nacionalnog tima, to jest ostane neporaženi u ponedeljak uveče, bit će to jako dobar start. Sa stadiona La Luz u Lisabonu za Radio Televiziju Srbije, Aleksandar Stojanović.